Columbia je jedna od najsnažnijih i energetski najznačajnijih reka Severne Amerike i primjer kako se prirodna moć vode pretvara u infrastrukturu koja menja čitav region. Izvire u Kanadi, u stenovitim planinama i teče ka jugozapadu kroz Sjedinjene Američke Države, ulivajući se u Tihi okean. Njena voda povezuje planine, visoravni, šume i obalu, ali i ljude, industriju i energiju u jedan snažan sistem. Prirodno gledano, Columbia je bila brza, hladna i izuzetno dinamična reka. Velike količine snega u planinama obezbeđivale su snažan sezonski dotok, dok su strmi padovi terena davali reci ogromnu energiju. Ova energija oblikovala je kanjone, obale i široke doline kroz koje reka prolazi. Jedna od ključnih karakteristika Columbije jeste njena istorijska uloga u migracijama lososa. Milioni riba svake godine kretali su se iz okeana ka gornjim tokovima reki i njenih pritoka. Ove migracije bile su temelj ekosistema i osnov ishrane za brojne životinjske vrste i autohtone zajednice. Tokom 20. veka Columbia je postala jedna od najregulisanijih reka na svetu. Izgrađen je veliki broj hidroelektrana koje su pretvorile reku u ogroman energetski sistem. Danas Columbia proizvodi značajan deo električne energije severozapada Severne Amerike. Iako hidroenergija smanjuje emisije ugljenika, cena ove transformacije bila je visoka. Brane su fragmentisale rečni sistem i drastično smanjile mogućnost migracije riba. Lososi, koji su vekovima bili simbol Columbije, danas se suočavaju sa ozbiljnim padom populacija. Regulacija protoka promenila je i transport sedimenta. Materijal koji je nekada obnavljao nizvodne delove toka i obalu sada ostaje zarobljen u akumulacijama. Kao posljedica dolazi do erozije u pojedinim delovima toka i promjena u strukturi staništa. Poljoprivreda u dolini Columbije zavisi od reke. Navodnjavanje omogućava intenzivnu proizvodnju u regionima koji bi prirodno bili sušni. Međutim, ovakva potrošnja vode dodatno opterećuje sistem i smanjuje prirodni protok u određenim periodima godine. Industrija i urbani razvoj također utiču na kvalitet vode. Iako su standardi zaštite visoki, kumulativni efekat zagađenja i fizičkih intervencija utiče na ekološku stabilnost reke. Klimatske promjene dodatno menjaju ponašanje Columbije. Manje snega u planinama znači manji sezonski dotok, dok više temperature utiču na temperaturu vode. Za vrste koje zavise od hladne vode, poput lososa, ove promjene predstavljaju ozbiljan izazov. Za autohtone narode severozapada, Columbija ima duboko kulturno i duhovno značenje. Reka je vekovima bila izvor hrane, identiteta i duhovne povezanosti sa prirodom. Gubitak ribljih migracija znači i gubitak dela kulture. Posljednjih decenija uvedene su mere za ublažavanje štete. Ribolovne staze, kontrolisana ispuštanja vode i programi obnove pokušavaju da vrate deo prirodne funkcije reke. Međutim, potpuna obnova originalnog sistema više nije moguća. Columbia je primjer reke koja je postala energetska mašina kontinenta. Njena snaga pokreće gradove i industriju, ali istovremeno ograničava život koji je od te snage zavisio. Ako se Columbia posmatra samo kao izvor energije, njen ekosistem će nastaviti da slabi. Ako se, međutim, upravljanje zasnuje na balansu između proizvodnje energije i očuvanja prirodnih procesa, moguće je sačuvati bar deo njene biološke uloge. Sudbina Columbije pokazuje da ni čista energija nije bez posljedica. Svaka intervencija u rečni sistem menja odnose koji su se gradili hiljadama godina. Columbia nije samo reka Severne Amerike. Ona je primjer globalnog pitanja kako koristiti prirodnu snagu vode bez potpunog gubitka života koji ta voda podržava.